Stranka demokratske akcije ponovo je optužila SNSD i HDZ za opstrukciju u formiranju vlasti na nivou BiH i Federacije. Bakir Izetbegović na sjednici glavnog odbora ove stranke optužio je predsjednika SNSD-a Milorada Dodika da je odgovoran za krizu u koju BiH tone. U SNSD-u odgovaraju da ofanziva na Republiku Srpsku neće proći. Poruku SDA poslao je i HDZ. 7 dana nakon rotacije u predsjedništvu BiH, a u oči preuzimanja i zakonodavne vlasti Denisa Zvizića, SDA nastavlja po starom. Za zastoj BiH i neformiranje vlasti ponovo optužuju SNSD i HDZ. U oči sjednice glavnog odbora SDA, Bakir Izetbegović je SNSD-u poslao poruku da odustane od neustavnih zaključaka, ne precizirajući i kojih. Gospodin Tegeltija, odnosno mandatar novi saziv vijeća ministara, može danas dobiti zeleno svjetlo. Samo treba odustati od neustavnih i neizvedivih zaključaka. Što se tiče SNSD-a, on daje neustavne uslove, diktat entiteta države. A što se tiče gospodina Čovića i HDZ-a, oni daju neizvedive stvari. Svu neustavnost i licemjerstvo SDA je pokazala zaključkom kojim kandidata za predsjedavajućeg savjeta ministara naziva mandatarom, pokušavajući ponovo da od savjeta ministara naprave vladu BiH, odgovaraju u SNSD-u. Nikola Špirić ocjenjuje da je SDA zaključcima pokazala pravo lice, jer želi vlast u kantonima, dok na nivou BiH manipulacijama pokušava da isti čovjek obavlja izvršnu i zakonodavnu vlast. Dobro je da su oni to saopštili u svojim zaključcima. Ono što nije dobro jeste da za sve probleme u Bosni i Hercegovini optužuje SNSD i Milorada Dodika, prizivajući međunarodnu zajednicu da vuče poteze. Teško Bosni bude li multetnična po vizuri stranke demokratske akcije. Stranci demokratske akcije odgovorio je i HDZ. U saopštenju ističu da su bošnjački politički predstavnici iz SDA u medijskom ratu koji vode protiv BH Hrvata spremni dijeliti lekcije o političkom ponašanju i patriotizmu, a zapravo izbjegavaju poštivanje izborne volje naroda u BiH. Bošnjački političari, forsirajući majorizaciju i preglasavanje te pokušajima manipulacije pojedinih politika, stvaranje obrnutih teza, jasno, sada više nego ikada, moraju biti svjesni da politički predstavnici Hrvatskog narodnog sabora i Hrvatske demokratske zajednice BiH kao politički predstavnici Hrvata neće dozvoliti da im se pod brigom za zaštitu države spočitava nastojanje izmjena izbornog zakona kao jedinog mogućeg načina kojim bi se osigurali i zaštitili ustavnost i demokratičnost izbornog procesa. SDA u zaključcima nije propustio ni da se osvrne i na obnavljanje inicijative za donošenje zakona o zabrani negiranja genocida nakon stava iz OHR-a. Otpori iz Republike Srpske za njih su anticivilizacijski, zbog kojih se OHR ne može povući bez usvajanja ili nametanja zakona. U Bosni i Hercegovini ništa nije slučajno. Ta ofanziva prema Republici Srpskoj, prema SNSD-u, mi znamo za njihove namjere, ali mi smo očekivali da će ti zaključci biti takvi i usmjereni u tom pravcu. Zaključak koji se odnosi na revidiranu strategiju za procesuiranje ratnih zločina naljutile su i HDZ-ovog ministra pravde Josipa Grubešu. Njenim odbijanjem od strane ministara iz SDA u savjetu ministara, ova stranka ističe želi da zaštiti od sudskog procesa one koji su počinili ratne zločine, a koji ovim tempom suđenja nikada neće izaći pred lice pravde.